Planom kapitalnih ulaganja opštine Prnjavor za tekuću godinu u iznosu od 1.822.272 konvertibilne marke planirano je da sredstva budu uložena u izgradnju i rekonstrukciju gradskih ulica, putne i kanalizacione infrastrukture, školskih i drugih objekata, javne rasvete, izradu i reviziju projektne dokumentacije te izgradnju objekata kanalizacione mreže MEG projekat. Ovakav plan kapitalnih ulaganja opozicioni SDS nije podržao zbog neusvajanja njihovih amandmana i tvrdi da će se kasnije nešto interno dogovarati. Mnogi putni pravci nisu navedeni, govori se o milionskim iznosima, a Srpska demokratska stranka je uložila amandmane po kojoj bi se uložilo na sve putne pravce prve kategorije na području opštine Prnjavor. Međutim, skupštinska većina nije prihvatila naše amandmane. Zadovoljan usvojenim izveštajem i planom kapitalnih ulaganja za ovu i prethodnu godinu, Darko Tomaš, načelnik opštine Prnjavor, ističe da je ova lokalna zajednica u protekloj godini imala veoma značajna kapitalna ulaganja. I ako znamo da je nekih 670.000 samo bilo iz lokalnog budžeta, onda zaista pomoć Vlade Republike Srpske nije bila mala. Ono što očekujem jeste da ta pomoć republičkih vlasti bude najmanje tolika i u ovoj godini, ali ono što svakako važno napomenuti jeste da su investicije iz samog lokalnog budžeta evo danas usvojene negdje preko 2 miliona. Tomaš je dodao da je plan kapitalnih investicija jednim dijelom vezan za sam grad Prnjavor, a drugim dijelom za mjesne zajednice. Nakon rasprava, prnjavorski odbornici su na 14. redovnoj sjednici sa 18 glasa za i 6 protiv usvojili plan kapitalnih ulaganja za tekuću godinu. Planom kapitalnih ulaganja za 2018. godinu predviđena je izgradnja ulice Jovana Sterija Popovića, izgradnja ulice Duška Trifunovića, rekonstrukcija ulice Vida Nježića, predviđeno je asfaltiranje lokalnih puteva. Na današnjoj sjednici usvojeni su i izveštaj o održavanju lokalne putne mreže za prošlu godinu i program za ovu godinu. Pored seta odluka iz Odjeljenja za prostorno uređenje, do ovog momenta je usvojeni program kapitalnih investicija zajedno sa izveštajem za 2017. godinu, program kapitalnih investicija za 2018. godinu i program održavanja lokalne putne mreže u 2018. godini, čijoj raspravi je prethodio također izvještaj o realizaciji tog programa u 2017. godini. U ovoj godini za održavanje lokalne putne mreže planirano je 352.000 konvertibilnih maraka, od čega je najviše novca 220.000 konvertibilnih maraka predviđeno za troškove tekućeg održavanja puteva, odnosno nabavku, prevoz i ugradnju posipnog materijala. Na ovom skupštinskom zasjedanju usvojen je i prijedlog pravilnika o uslovima i načinu otuđenja nepokretnosti usvojene opštine Prnjavor u cilju realizacije investicionog projekta od posebnog značaja za ekonomski razvoj ispod tržišne cijene ili bez naknade.